Šta si dohvatio? Ćemo morati ostaviti gore. Wow! Wow! Okej, nećemo to vući. Daj mami. Hvala. Hvala. Drži se. Bravo. Bravo. Evo ga. Moramo to staviti gore. To nije, da, to nije za igranje. Pronađi nešto drugo. Si ljut? Si ljut malo. Si ljut. Daniel. Šta je to? O ne. Nađi nešto drugo. Ajde malo ovako, kuhaj nešto, ajde. Kuhaj. Vidi, evo imaš 2 tavice. Ajde, uzmi. Jednu. Izvoli. Uzmi drugu. Češ glazbu raditi. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Ajde. Drži. Dan, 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 dan. Bravo, bravo, bravo. Ajde. Maši, maši, maši. Još. Evo ti. Izvoli. Uzmi. Ajde. Jo, op. Bum. Si se malo po glavi. Toing. Ne. Nisi baš zadovoljan.